u bioskopu Arena Cineplex u saradnji sa Kulturnim centrom Vojvodine Miloš Crnjanski od 11. do 13. oktobra biće održano drugo izdanje festivala Balkano Filmofilija, u okviru kojeg će biti prikazana 4 filmska naslova iz regiona, od čega su čak 3 premijere. Znaš kakav je, neće ti oprostiti ako ga još... Najnovije ostvarenje Rajka Grlića, Sve mu dođe kraj. Kriminalistička drama sa elementima trilera scenariste Ante Tomića, a nastala prema motivima Krlžinog romana Na rubu pameti, otvorit će ovogodišnji festival u petak 11. oktobra, koji se nakon Pariza, Berlina i Vašingtona od prošle godine održava i u Novom Sadu. Veliki uspeh je zaista organizovati Balkanov filmofiliju. Već 12 godina Akademije Balkanika iz Pariza organizuje ovaj festival koji se dešava u Parizu, u Berlinu, u Vašingtonu i evo već drugu godinu u Novom Sadu. Kulturni centar Vojvodine učestvovao je u postprodukciji filmova Sve mu dođe kraj i Bauk, dok su koproducenti dokumentarno igranog filma Sam pred sobom o slikaru Savi Šumanoviću, koji je snimljen nakon velikog uspeha i 59 nagrada kratkometražnog umetničkog filma iste tematike pod nazivom Svetlost i senke. Ovaj dokumentarni film od izuzetnog značaja za našu kulturu, to je što je po prvi put snimljeno više od 400 slika Save Šumanovića u svim gradovima gde je on. Znači, to je prvi put da se mogu videti slike iz Vinkovaca, iz Zagreba, iz Pariza, iz Novog Sada, iz svih, iz Šida, naravno, iz svih gradova gde je stvarao. Takođe, Grandpa Guru, jedan odličan dokumentarni film o kulturšok bendu koji je legendaran, možemo reći, koji je snimen i u Los Angelesu i u Sijetlu, ali i u našim krajevima. Takođe ćemo imati zadovoljstvo da ugostimo ekipu i ovog filma. U okviru pratećeg programa festivala 11. oktobra biće otvorena izložba Bata u 90 slika o čuvenom bardu jugoslovenskog glumišta Bati Živojinoviću i biće predstavljena knjiga intervjua Dejana Petrovića, među kojima je i razgovor sa rediteljem Rajkom Grlićem, koji će prisustvovati promociji. Poslednjeg dana manifestacije 13. oktobra biće realizovano svečano uručenje nagrada filmskim umetnicima.